Kompanija Drexel Meyer u Zrenjaninu posluje od 2008. godine, a danas zapošljava preko 5.500 radnika iz čitavog okruženja i jedan je od najvećih poslodavaca u regionu. Drexel Meyer u Zrenjaninu proizvodi električne sisteme za premium proizvođače automobila, a posluje prema najvišim standardima proizvodnje uz najmoderniju opremu i tehnologiju. Predstavnici ove kompanije će u petak, 1. juna, u svečanoj sali mesne zajednice Novi Bečej organizovati otvorena vrata, odnosno prezentaciju firme i njenog rada za sve zainteresovane građane koji žele da zasnuju odnos u zrenjaninskom pogonu Drexel Meyera. Drexel Meyer u Zrenjaninu posluje više od 10 godina. Sve ovo vreme mi konstantno širimo našu proizvodnju, pa tako trenutno zapošljavamo više od 5.500 radnika. Svi naši zaposleni imaju veoma dobro okruženje i uslove za rad. Plate su redovne, svakog 10. u mesecu radnici dobijaju platu za prethodni mesec, na što mogu da se oslone. Također, radnici dobijaju specijalne bonuse za rad vikendom i za prekovremeni rad, plaćen im je topli obrok, a imaju i besplatan prevoz, tako da je naš socijalni paket zaista mnogo bolji od većine drugih kompanija koje posluju u okruženju. Upravo zato je ovo zaista odlično mesto za rad. Prošle godine smo zaposlili skoro 3.000 ljudi, što je dokaz da smo im dali dobru ponudu i uslove, inače ne bi radili ovde. Ova kompanija trenutno vrši treće proširenje pogona u Zrenjaninu, dok su prethodna dva urađena 2012. i 2016. godine. U toku su radovi na izgradnji četvrte proizvodne hale, čime će ovaj pogon biti proširen za više od 7.000 kvadratnih metara. Novi dodatak na već postojeće hale značajno će povećati kapacitete za opremu i postrojenja za izradu električnih instalacija za ugovorene poslove sa klijentima. Kao što se može vidjeti, trenutno gradimo četvrtu halu, što znači da ovde u Zrenjaninu imamo velike planove za budućnost. Trenutno smo malo skučeni sa prostorom i zato ga proširujemo, kako bismo našim zaposlenima dali još bolje uslove za rad u odnosu na ove koje sada imaju. Sve u svemu, neprestano smo u potrazi za ljudima za nove projekte i izazove koje ćemo imati u narednom periodu, nadamo se u narednih 10 godina. U kompaniji Drexel Meyer veliku pažnju posvećuje svojim zaposlenima, a kao što je već rečeno, obezbeđen je besplatan prevoz za sve zaposlene sa teritorije grada Zrenjanina, ali i opština Sečanj, Nova Crnja, Žitište, Kovačica i Novi Bečej. Takođe, Drexel Meyer svojim radnicima nudi mogućnost ličnog i profesionalnog razvoja i napredovanja kroz besplatne stručne obuke, kurseve i radionice, a velika važnost se pridaje i međunarodnoj razmjeni iskustava u okviru Drexel Meyer grupacije. Svoje utiske o radu u Drexel Meyeru podelile su sa nama dve Novobečejke, koje u ovoj kompaniji rade nešto više od mjesec dana. Odlične. Mislim, ljudi su super, tu izlaze u susret, ukazuju ti na greške koje mogu da budu, pomažu ti da ih ispraviš ako se desi i tako. Neće se pokajati, prvo zato što su odgovorni, zato što su korektni i zato što plaćaju za ono što radite. Uslovi su super, kolege su isto, pomažu, objašnjavaju nam to što ne znamo i preporučila bi svima da dođu. Kompanija Drexel Meyer podržava i dualno obrazovanje u Srbiji, pa je tako za učenike elektrotehničke škole Nikola Tesla u Zrenjaninu organizovano stručno obrazovanje i praksa u samoj fabrici dva dana u nedelji. U tu svrhu je napravljena i posebna učionica, opremljena savremenim alatima i mašinama, u kojoj se srednjoškolci praktično obučavaju i pripremaju za budući rad uz pomoć mentora. Na ovaj način Drexel Meyer doprinosi razvoju celokupnog obrazovnog sistema u Srbiji, navode iz ove kompanije.